Projekat promocije i zaštita ljudskih prava Roma, Romkinja, Egipćana, Egipćanki i ostalih ranjivih grupa, podržan od strane Evropske unije posredstvom delegacije Evropske unije, koji njemačka humanitarna nevladina organizacija HELP realizuje u saradnji sa Romskim obrazovnim fondom, Crvenim krstom Crne Gore i nevladinom organizacijom CEDEM, ima za cilj ukupno poboljšanje situacije u kojoj se nalazi repopulacija. Vlada Crne Gore je 2016. usvojila strategiju za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana u Crnoj Gori za period 2016-2020. godina, sa ciljem unapređenja njihovog položaja. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava je iniciralo da od Evropske unije dobije sredstva za pomenuti projekat koji realizuje HELP, sa ciljem obezbeđivanja boljeg pristupa u ostvarivanju prava, ali i jačanja kapaciteta državne i lokalne uprave za socijalnu inkluziju romske i egipćanske zajednice. Ja moram da kažem da je ovaj projekat zaista doprinos svim naporima i svim aktivnostima i crnogorskih institucija koje se čine na planu unapređenja prava Roma i Egipćana i aktivnosti koje su sprovedene su u skladu sa strategijom i našim merama koje su planirane i zaista su neke mere koje su započete i aktivnosti dobra podloga i za nas da nastavimo neke stvari i da učinimo održivim neke rezultate koji su postignuti implementacijom ovog projekta. Evropska unija je još od 2012. pokazala punu spremnost za pružanje potrebne podrške u cilju uspješnijeg integrisanja ranjive RE grupe u crnogorsko društvo, kroz razvoj politika i finansijsku pomoć. Ovaj projekat o kome danas pričamo je nekako nastavak svega onog što smo radili recimo na Koniku od 2012. godine i to je bio jedan od preduslova da Crna Gora započne pregovore sa Evropskom unijom, jer je to pitanje pravnog i institucionalnog okvira trebalo da se riješi vezano za raseljena lica sa posebnim osvrtom na Rome i Egipćane, a njih je najviše bilo u to vrijeme na Koniku, krajem 90. godina, i da se donese strategija koja bi riješila to pitanje, koja bi se bavila uključivanjem Roma i Egipćana u crnogorsko društvo. Projektom koji je započet u decembru 2016. godine i trajao do sredine oktobra 2018. pokrivene su oblasti zapošljavanja, obrazovanja, zdravlja i socijalne inkluzije u Podgorici, Nikšiću i Beranama, gdje živi najveći broj pripadnika pomenute RE zajednice. Osim domicilnog RE stanovništva, obuhvaćena su i interno raseljena lica, osobe sa invaliditetom i ostale grupe koje pripadaju socijalno ugroženim kategorijama društva. Kad je segment zapošljavanja u pitanju, zbog velike stope nezaposlenosti RE populacije, sproveden je program plaćenog stažiranja kod poslodavaca u pomenuta 3 grada, nakon čega su organizovani treninzi za poslodavce iz oblasti antidiskriminacije i radionice iz oblasti radnog prava i radne etike za stažiste. Ukupno 32 pripadnika romske i egipćanske populacije imali su priliku obučavanja kod 20 poslodavaca. Osobe sa invaliditetom su također dobile priliku da se usavršavaju kroz 6-mjesečnu praktičnu obuku. U cilju posticanja zapošljavanja i samozapošljavanja Roma i Egipćana realizovani su programi osposobljavanja, u težnji da se stvore preduslovi za lakše zapošljavanje i povećanje konkurentnosti na tržištu rada ovih lica. HELP je projektom predvidio sredstva za male grantove za obavljanje prihodovnih djelatnosti. Ukupno 81 korisniku grantova, od čega je 8 korisnica, dodijeljeni su materijali i alati za praonice auta i tepiha, vodoinstalatere, mehaničare, vulkanizere, keramičare, limare, stolare, molere, sakupljače sekundarnih sirovina, baštovane poljoprivrednike, stočare, frizere i krojače. Čak 25 njih je završilo stručnu obuku preko ZOPTA, Centra za obrazovanje i trening, za zanimanja pomoćnik baštovana, pomoćnik instalatera u građevinarstvu i pomoćnik keramičara. To znači da skoro svaki treći korisnik granta ima i sertifikovano znanje i opremu i sredstva za rad. Pored obuka za pomenuta zanimanja, Crveni krst Crne Gore je sproveo trening za opismenjavanje 20 odraslih sa ciljem lakšeg zapošljavanja. Od tog broja 5 je završilo i stručnu obuku preko HELP-a. Također su organizovane i zanatske obuke i dodijeljeni sertifikati za frizerke i kozmetičarke koji će im omogućiti veću šansu za zapošljavanje. Ja sam prvo dobila preko Centra za romske inicijative nepovratni kredit od 2000 € i gradila sam
ovaj frizerski, onda sam ostala na pola, nisam sve mogla da kupim od tih 2000 eura, pa sam se obratila Helpu i onda od njih sam dobila isto alat koji mi je bio potreban. Dobila sam profesionalnu stolicu jer nisam imala para da kupim profesionalnu stolicu od njih koji sam uzela taj nepovratni kredit. I pola alata su mi oni isto iz Helpa dali i njima da se zahvalim jer mi je to dosta značilo da ne ostanem na pola. Ja sam radila 3 godine preko Centra za romske inicijative kao romski medijator na terenu i sad sam završila krajem juna taj posao i više ne radim nigdje. Sad se nadam da ću imati posla preko frizerskog salona. Održane su obuke za saradnike u socijalnoj inkluziji Roma i Egipćana u oblasti zapošljavanja i socijalne zaštite, koje je uspješno završilo 9 pripadnika repopulacije. Mi smo ovdje također i da ne dozvolimo institucijama da pronalaze izgovor da Romi nisu dovoljno kvalifikovani da bi ih zaposlili u svojim redovima. Mi smo ovdje, svi imaju srednju školu, imamo i nekoliko studenata, ja sam pedagog bachelor i naravno nećemo da stanemo na ovome. Idemo dalje, da se osposobimo, da se stručno usavršavamo što je više moguće. Osim formalnog obrazovanja idemo i na razne kurseve kao što su jezici, rad na računaru, tako da mislim da većina nas već ima dovoljno kvalifikacija. Svi dobro znamo da su Romi i Egipćani mali broj neobrazovanih, pa i mi im dosta značimo jer smo mi spona između institucije i zajednice. Znači spajamo instituciju i zajednicu. Pomažemo to što popunjavamo neki formular koji oni ne znaju, imaju problem sa jezičkom barijerom, pođemo do institucije pa papir koji je potrebno, znači pribavljamo za njih, zapravo ja radim u socijalnoj inkluziji, znači pribavljam papirologiju koja je potrebna za socijalno primanje. A nakon ovih 10 mjeseci koji sam bio uključen u organizaciji HELP, znači mnogo znači. Oni su zadovoljni našim radom i zapravo dobili smo to neko poverenje kod njih što je zapravo bio i cilj, da se dobije poverenje. Na ovom projektu angažovano je 6 remedijatora za oblasti zapošljavanja i socijalne zaštite, budući da u centrima za socijalni rad i na biroima rada još uvijek nijesu sistematizovana radna mjesta za pomenutu poziciju, HELP je određenom broju medijatora omogućio angažman prije njihovog preuzimanja od strane sistema. Glavnu ulogu na projektu u dijelu unapređenja i promovisanja obrazovanja i zagovaranja jednakih prava na pristup obrazovanju imao je REF, Romski obrazovni fond, pružajući godinama unazad podršku red djeci i omladini, majkama kroz programe ranog dječjeg razvoja i opismenjavanja. REF organizuje svakodnevni prevoz djece u 10 gradskih škola u 3 grada. U zavisnosti od planova i programa škola, učestvuju i u organizovanju vannastavnih aktivnosti u cilju socijalne integracije red djece, vode 2 predškolske vaspitne grupe od 60 predškolaca u javnoj predškolskoj ustanovi Đina Vrbica, vrtiću Vrela Ribnička, pruža materijalnu i mentorsku pomoć za oko 20 mladih na godišnjem nivou starijih od 15 godina kako bi nastavili osnovno obrazovanje koje je ranije prekinuto. Nakon biblioteke igračaka na Koniku otvorili su još 2 u osnovnim školama koje pohađaju red djeca u Nikšiću i Beranama. Nabavkom 3 minibusa biće olakšan pristup obrazovnim ustanovama u sva 3 grada, a biće i olakšane druge REF i vannastavne aktivnosti. Dodijeljene su stipendije za 88 srednjoškolaca za 2016-17 godinu i 16 studenata na fakultetima u Crnoj Gori. U 2017-18 godini stipendije je dobilo 98 srednjoškolaca. Pored izrade stručne kvalifikacije za saradnika u socijalnoj inkluziji, prethodila je i izrada kao i obuka u okviru motivacionog programa u saradnji sa Zavodom za školstvo, koji ima za cilj da što veći broj mladih osoba informiše i uključi u obuke za pomenutu kvalifikaciju. Jedan od benefita ovog programa, konkretno aktivnosti koje je implementirao REF, jeste i izrada stručne kvalifikacije saradnika u socijalnoj inkluziji u oblasti obrazovanja. Naravno, HELP je kao vodeći partner bio učesnik i ove radne grupe, pored toga HELP je razvio ostale 3 koje se tiču zdravlja, zapošljavanja i socijalnog staranja. Također, mogu da kažem da je REF organizovao i obuke za nastavnike koji direktno rade sa Romima u osnovnim školama u ove 3 opštine, tako da smo u programu stručnog usavršavanja obuhvatili više od 300 nastavnika kada su različiti programi stručnog usavršavanja u pitanju. Biblioteka igračaka KAM Sunce na Koniku koristi preko 100 odraslih, a igračke skoro 450 djece, od čega je njih 182 uzrasta do 7 godina. Čitaocima je na raspolaganju ukupno 200 knjiga od 56 autora.
Igračke su od kvalitetnog materijala i većinom su edukativnog karaktera, namijenjene razvoju perceptivnih sposobnosti, finoj i krupnoj motorici, intelektualnim vještinama, govornom i jezičkom stvaralaštvu. Po navedenim parametrima, igračke su također sortirane pored selekcije na uzrast za koji su namijenjene. Približan broj igračaka nalazi se i u druge dvije biblioteke koje pored iznajmljivanja uključuju i edukativne aktivnosti Ostani i igraj se sa mnom i Čitaj mi priču po već utvrđenom REF evropskom modelu rada. Djeca imaju priliku da iznajme igračke, da ostanu da se igraju ovdje i da slušaju čitanje pjesme, odnosno priče. Većina djece koja koristi biblioteku jesu djece iz kampa, ali sva ostala djeca mogu koristiti biblioteku. Imamo djece neromske populacije koja također borave u biblioteci. Kroz biblioteku igračaka idu i radionice ranog dječjeg razvoja koje prate rad biblioteke. Prvo smo upravo i krenuli sa tim radionicama ranog dječjeg razvoja sa majkama. Imamo 55 učesnica na radionicama ranog dječjeg razvoja i nakon jednog ciklusa održanog tih radionica, onda smo krenuli sa bibliotekom igračaka. Ministarstvo prosvjete je prepoznalo važnu ulogu romskih medijatora u obrazovanju. Projektno iskustvo svjedoči da je njihov rad od velikog značaja za integraciju pripadnika RE zajednice u obrazovni sistem sa ciljem povećanja stepena upisa i smanjenja napuštanja školovanja od strane mladih Roma i Egipćana. RE medijatori u obrazovanju su od septembra uključeni u obrazovni sistem. Većina njih, to jest 20-ak njih, su već angažovani na mjesec u školama gdje romska i egipćanska djeca pohađaju nastavu. Ti će biti angažovani tako do raspisivanja konkursa i dok se ovo radno mjesto sistematizuje u školama. U proceduri su dokumentacija škole, većina njih su poslali akte, odnosno zahtjev za sistematizaciju tog radnog mjesta i vrlo brzo će se i to rješavati. Jedan od ciljeva strategije za socijalnu inkluziju Roma i Egipćana u Crnoj Gori za period 2016-2020 jeste zdravstvena zaštita i povećanje stepena dostupnosti zdravstvene zaštite repopulacije. U dijelu zdravlja Crveni krst Crne Gore je dao značajan doprinos projektu kroz brojne ostvarene aktivnosti sa stanovnicima kampa Konik u Podgorici i repopulaciji u Beranama i Nikšiću. Obuke prve pomoći, prevencije i rano otkrivanje bolesti šećera i povišenog krvnog pritiska, briga o starim licima, obilježavanje Međunarodnog dana starih lica, bile su veoma dobro prihvaćene aktivnosti koje su ostvarile interakciju ne samo repopulacije, već svih sugrađana u 3 opštine. Uloga remedijatora u zdravstvu je da komuniciraju sa RE zajednicom i uključuju ih u sistem zdravstvene zaštite. Njihovim djelovanjem poboljšana je situacija u zdravstvu kada je ova populacija u pitanju. U 2018. u odnosu na 2016. shodno CEDEM-ovom istraživanju u okviru projekta. Broj zdravstvenih knjižica povećan je sa 52 na 77,2% od ukupne repopulacije. Tokom trajanja HELP-ovog projekta, 2 remedijatorke su počele da rade u domovima zdravlja u Podgorici. U Beranama je sistematizovano radno mjesto za remedijatora u zdravstvu, dok u Nikšiću proces sistematizacije tek treba da otpočne. HELP se obavezao da će obezbijediti sredstva za oba remedijatora dok se ne ispune uslovi da ih institucije preuzmu. Prije 2 nedelje počeo sa radom gospodin Šalja. Mi smo imali dogovor sa organizacijom HELP oko njegovog angažovanja, tako da napravili smo ugovor i ovu sljedeću godinu će organizacija HELP da ga plaća, ali će on biti na radu u našoj ustanovi, u okviru socijalne inkluzije Roma i Egipćana u oblasti zdravstva. Mi smo zaista zadovoljni početkom njegovog rada i već su pokazani određeni rezultati. Znači, vi znate da je to populacija koja, što se tiče zdravstva, puno njih nije registrovano, nemaju zdravstveno osiguranje. Problem je poseban što se tiče vakcinacije, tako da u svim tim oblastima mi od njega očekujemo zaista jednu izuzetnu pomoć i mislimo i nadamo se da ćemo to i dobiti. Remedijator ima ključnu ulogu u komunikaciji sa repopulacijom. To obuhvata rad na terenu, dakle vakcinacija djece, bolesti starijih, kako tako mlađih. Uglavnom jeste
da stalno radim na terenu što se tiče zdravstvene zaštite, da im pomognem koliko god sa mogućnosti. Kod naše populacije je, kada oni znaju da neko dolazi iz njihove populacije, ako radi, na primjer, pitanja zdravstvene zaštite, to njima je dosta lakše zato što kada je u pitanju jezička barijera, jer oni ako ne znaju, na primjer, većinski jezik da govore, njima je lakše meni da se obrate, na primjer, na maternji jezik. Tako da je veoma bitno, jer kada, na primjer, dolaze u neku zdravstvenu instituciju i tako to, njima je lakše da se meni predstavi i da ja da im pomognem što se tiče jezičke barijere. Na početku, ako steknu oni kod mene odmah poverenje, znači to mi je šansa da mogu da im više pomognem i kad imaju poverenja, znači u mene, na neki način oni onda mogu sve probleme koje imaju na neki način zajedno da riješe. U dijelu socijalne inkluzije Crveni krst Crne Gore je organizovao brojne aktivnosti sa ženama iz porodičnog centra sa raznim dječjim uzrastima i adolescentima te starijim licima. U okviru radionica porodičnog centra moram da kažem da naravno najbrojnije su žene i najviše učestvuju konkretno u kampu Konik. Tamo je obučeno oko 80 žena o raznim temama kada je u pitanju zdravlje. Međutim, u Beranama i u Nikšiću imamo malo drugačiju situaciju. U Nikšiću imamo takođe dosta velik broj žena, otprilike između 30 i 40, a u Beranama između 20 i 30. To sve zavisi naravno od radionice do radionice i od njihovog interesovanja. Kada su u pitanju muzičke radionice, isto u kampu Konik imamo veliki odziv djece, dakle sva djeca koja pohađaju otvorene dječje igraonice Crvenog krsta, njih 90 je uključeno u muzičke radionice, a pored toga i 60 školaraca iz kampa Konik koji redovno idu u gradske škole. U Nikšiću i u Beranama imamo malo smanjeni broj, u Nikšiću konkretno 50-ak djece, a u Beranama 30-ak. Kada je u pitanju klub mladih, ukupno imamo u sve tri opštine između 70 i 90 učesnika mladih koji zaista onako aktivno učestvuju u svim radionicama i koji se zaista trude da svojim konkretnim aktivnostima doprinesu razvoju svoje zajednice i da sami u stvari osmišljavaju aktivnosti za svoju zajednicu. U okviru obuka prve pomoći moram da kažem da smo obučili preko 170 glava porodica. Kada je u pitanju pružanje prve pomoći, oni su zaista, onako da kažem, osposobljeni da pomognu i sebi i drugima. Najviše aktivnosti na projektu realizovane u segmentu socijalne inkluzije, sa ciljem zaštite osnovnih ljudskih prava repopulacije, jačanja kapaciteta u borbi protiv diskriminacije i što efikasnije socijalne inkluzije. HELP je kroz 2 poziva dodijelio podgrantove lokalnim malim i nedovoljno razvijenim nevladinim organizacijama. Iz prve podgrant šeme raspodijeljena su sredstva u iznosu od 19.076 € na 6 nevladinih organizacija: Romi u sportu, Djeca Enfans, Romski krug, Firena Menca, Ruža i Raje Savjet kampa. U drugom pozivu odobrena su sredstva od 25.941,39 € i dodijeljena na 9 projekata. Udruženju Roma Crne Gore, Udruženju Čovjek Rom, Udruženju Roma Budo Tomović i Udruženju za romske afirmacije, kao i nevladinim organizacijama Djeca Enfans, Romi u sportu, Romska duša, Romska nada i Dora. Uspješno realizovani projekti u okviru podgrantova pružili su mogućnost saradnje i realizacije zajedničkih aktivnosti između koaplikanata na projektu, korisnika podgrantova i ciljnih grupa. Uloga HELP organizacije u okviru podgrantiranja je bila najprije pružanje podrške malim, lokalnim, mahom nerazvijenim romskim organizacijama u cilju jačanja njihovih kapaciteta u implementaciji projekata. Tokom realizacije aktivnosti usmjeravali smo ih, upoznali sa procedurama pravilnog izvještavanja i osjetili potrebu da ih dodatno osposobimo za pisanje projekata kako bismo im omogućili da apliciraju kod različitih donatora. Još jedan vid njihovog osnaživanja i sticanja iskustva u sprovođenju projekata jeste i zajednička aktivnost između ovih organizacija i partnera na projektu. Organizovan je trening za pisanje projekata podgrantova kako bi se učesnici upoznali sa koracima i ciklusima, definisanju ciljeva i benefitima istih.
Mislim da su jako važni, jer ako sad znamo da sad uporedo idu neki konkursi državnih institucija koje su prije bile od igara na sreću na jednom mjestu, sad imamo mnogo veće šanse da dobijemo nekakvu vrstu podrške, s obzirom da razna ministarstva raspisuju te godišnje konkurse, doduše ovo je prva godina u tom smjeru, tako da s obzirom da imamo jako širok dijapazon za prijavu tih projekata, možemo da apliciramo, pa Bože moj da vidimo ako budu kvalitetni projekti, naravno vjerujemo da neće izostati ni ta podrška. HELP i partneri na projektu u saradnji sa NVO-ima, korisnicima podgrantova, obilježili su Svjetski dan Roma kroz brojne višednevne aktivnosti u Podgorici, Nikšiću i Beranama. Izložba unikatnog nakita i rukotvorina u EU Infocentru u Podgorici sa ciljem afirmacije i promocije ručno rađenih proizvoda organizovali su NVO Dora i Crveni krst Crne Gore u okviru projekta Pravo na rad kao osnov ravnopravnosti i socijalne inkluzije. Projekat uključuje obuku za šivanje, pletenje, izradu nakita za ukupno 15 korisnica. Sav prihod bio je opredjeljen za kupovinu materijala za rad i obuke. Zahvaljujući se Crvenim krstom koji su nas obučavali po radionicama dugo vremena, dosta opismenili su i žene koji su bili nepismeni. I evo za ručni rad dosta smo dobili neke ukusove što smo navikli da šijemo. Krojačice smo, sad dosta smo stigli i radimo po mogućnosti, radimo, šijemo, pletemo, heklamo. NVO Djeca Enfans u saradnji sa Crvenim krstom Berane i Centrom za socijalni rad organizovala radionicu na temu dječjeg prosjačenja, kao i diskusiju sa učesnicima radionice o dokumentarnom filmu Stop dječjem prosjačenju koji su odgledali. Projekat Sportom protiv droge sproveo je NVO Romi u sportu u saradnji sa judo klubom Nenad Sinanović, koji je ujedno pomaže da se projekat dovoljno razvije, koji integriše mlade Rome, Egipćane i druge ranjive grupe u sport i pomaže u njihovom obrazovanju, sportskom usavršavanju i dakle postiče djecu na jedan rad, druženje i na razvijanje kroz sport. Tribine i radionice su namijenjene Romima i Egipćanima svih uzrasta, sa ciljem poboljšanja položaja te populacije kroz edukaciju. Učesnici su odabrani u okviru projekta 3 nevladine organizacije, Udruženje Roma Crne Gore, NVO Romska duša i Udruženje Čovjek Rom. CEDEM je vodio radionice na temu demokratije, ljudskih prava i nasilja u porodici. Nevladina organizacija Udruženje za romske afirmacije pripremila je predstavu Romska svadba i nakon Bara i Berane prikazala je u Kids Zeta. Romska svadba predstavlja sinergiju glume, igre i pjesme. U projektu učestvovalo 11 mladih ljudi uzrasta od 14 do 20 godina. Predstava je rađena po postavljenom scenariju, dok je koreografija smišljena u dogovoru sa mladim učesnicima. Ovaj performans prikazuje običaj i tradiciju vjenčavanja dvoje mladih pripadnika repopulacije i predstavlja pravi primjer jedne romske svadbe, gdje su autentično prikazane ne samo kultura i tradicija, već i nošnja i ljepota svadbenog čina. Čija si? Tvoja. Interesantno je, vrlo interesantno, čak i učimo nove stvari i nove, mislim, običaje naše i nije uopšte naporno, mislim, meni bar. Veliko mi je zadovoljstvo glumiti, to jest učestvovati u ovakvoj, to jest da predstavljamo našu tradiciju, običaje romske. Nakon Podgorice i Berana održane su i aktivnosti pripadnika repopulacije u Nikšiću na Gradskom trgu u organizaciji Crvenog krsta Nikšić, NVO Romska nada i Udruženja Roma Pudo Tomović. Pripadnici repopulacije prošetali su trgom sa porukama i transparentima sa željom da ukažu pripadnost zajednici, kao i na probleme sa kojima se svakodnevno susreću. Pokušali smo da građanima Nikšića skrenemo pažnju na njihov položaj, na njihove uslove života i ostale stvari. Opštinska organizacija Crvenog krsta Nikšić se uvijek trudi na neki način da promoviše prije svega romska i egipćanska prava, a mislim da je ova današnja manifestacija možda pravi pokazatelj kako treba da se javno zastupaju oni i zahvaljujem se na ovom odazivu jer dosta je teško bilo organizovati sve ovo i nadam se da će svaki drugi put biti ovakva manifestacija sve masovnija i brojnija prije svega. Aktivnosti socijalne inkluzije ostvarile su značajan uticaj na ciljne grupe. Posebno je značilo 6 izleta za pripadnike repopulacije iz porodičnog centra, žene i djecu, kao i izleti za djecu na Prokletijama i na Vučiju, koji su važni za njihovu integraciju. Ja bih rekao da su vrlo značajne, da zaista pomažu
da se ti procesi integracije, socijalne inkluzije što brže odvijaju, da ta djeca ravnopravno učestvuju u svim, da kažemo, obrazovnim i drugim sferama, aktivnostima, pa i ovim slobodnim. I mislim da je ovo HELP jako dobro, da kažem, osmislio, da na i ovaj način, kroz druženje u prirodi, kroz planinarenje, šetnje, da se djeca bolje upoznavaju i da upoznavaju Crnu Goru i njene prednosti, planinske ljepote i, da kažemo, druge šanse koje pruža naša priroda u Crnoj Gori. U dijelu sportskih aktivnosti organizovane su 2 fudbalske utakmice, prva u Podgorici povodom Dana Roma u 2017. godini, a druga ove godine u Beranama, gdje je fudbalskom klubu Cveteks u posjetu došao fudbalski klub Ribnica, gdje su djeca imala priliku da se druže u interakciji sa ostalom djecom. Ta su djeca bila baš ugrožena, koji su izašli po ulica prosjačenja i, kako da kažem, već drugčije gledana su bila od svih druge nacije, ali po tome što smo mi postigli u ovom cilju, što se kaže, fudbalskog kluba Cveteks, raje populacije, znači mnogo smo toga postigli i skrajnili smo mnogo djece s ulice. Vidimo, sad su redovno u školama, redovni treninzi održavaju s nama. Ovi koji su sad trenutno na terenu i koji su sad s nama tu u okupu ovog stadiona ovdje u Berane, znači ni jedan više nije na ulici, a daćemo maksimum od sebe da ih sve skrajnimo do kraja godine. Gledano kroz naš rad, gledano kroz naš klub, kroz naše angažovanje, ta djeca dobijaju neku sigurnost, ta djeca dobijaju prostor gdje će da sarađuju sa djecom domicijalnog stanovništva, sa djecom s kojom idu zajedno u školi, osnovnoj, sa djecom koja traže da igraju s njima utakmice. Mnogo znači što su pokrenuli to, ali se nadamo da će i Fudbalski savez i opština Berane i HELP sa novim programom krenu da tu djecu ne vratimo ponovo na ulicu, ne vratimo prosjačenju. CEDEM je na polju socijalne inkluzije dao veliki doprinos. Pored 6 radionica u Beranama, Nikšiću i Podgorici, ostvarili su 2 veoma značajna istraživanja javnog mnjenja kroz fokus grupe, a tiču se dječjeg prosjačenja kao i zapošljavanja i socioekonomskog položaja repopulacije u Crnoj Gori. Istakla bih istraživanja koje smo mi napravili, jer oni predstavljaju zaista jednu pravu sliku u datom trenutku situacije kakva je, koja na svakom projektu može u buduće da posluži kao mapiranje i neke polazišne tačke sa kojih treba krenuti dalje u nastavak realizacije. CEDEM i Crveni krst Crne Gore doprinijeli su svojim angažmanom u snimanju dokumentarnog filma Stop dječjem prosjačenju u režiji Nikole Vukčevića i Galileo Productiona, na kojem je rađeno 1,5 godina. Film je realizovan u bliskoj saradnji sa NVO Firena Menca, a uz financijsku podršku Fonda za aktivno građanstvo, HELP-a i Fondacije Petrović Njegoš. Premijerno je prikazan u Cineplexu u Podgorici i predstavlja dio kampanje podizanja svijesti o problemu dječjeg prosjačenja i eksploatacije djece koja su žrtve ulice i adresira ključne preporuke za rješavanje istog. Ovo je poseban fenomen koji pogađa posebno romsku populaciju i jako izražena, samo najviše izražena prilikom ljetne sezone, djeca koja prosjače. Ali smatram da samo lijepom koordinacijom državnih institucija, lokalnih samouprava, međunarodnih i nevladinih organizacija, kao i civilnog sektora, odnosno građana Crne Gore, možemo zajednički riješiti ovaj problem. Posebna pažnja u filmu je posvećena identifikovanju nedostataka u procesu rješavanja problema dječjeg prosjačenja, koji naročito pogađa romsku i egipćansku djecu, što je detaljno prikazano u CEDEM-ovom predstavljenom istraživanju, u kojem je ukazano da je dječje prosjačenje ključni problem i predložene su mjere suzbijanja dječjeg prosjačenja. To su mere usmerene na veći stepen senzibilnosti. Tu podrazumevamo mere koje predlažemo, podizanje svesti roditelja, podizanje svesti populacije i povećanje senzibilnosti zaposlenih u institucijama, 3 seta mera. Drugi set mera su mere usmerene na situacijonu prevenciju, ono što je simptomatika problema, prosto kada su deca na ulici da reagujemo. 2 su mere koje mi predlažemo, osnivanje prihvatilišta dnevnog boravka, zovite kako hoćete, za decu žrtve prosjačenja i koordinirana akcija nadležnih institucija za sklanjanje dece koja prose sa ulice.
Mere usmerene, treća kategorija mera, na jačanje institucionalnih kapaciteta, dva ključna seta predlažemo, to je jačanje koordinacije između nadležnih institucija i utvrđivanje nadležnosti za reakcije u konkretnim situacijama. I mere naravno usmerene na roditelje, koje su one najključnije u smislu genealogije problema, tako se izrazim. Te mere su, uloga romskih medijatora, to moraju biti predstavnici romske zajednice zbog lanca poverenja, to se podrazumeva. I naravno koordinirana komunikacija nadležnih institucija sa roditeljima. Vidljivi rezultati na projektu ne bi bili mogući bez uspješne saradnje saradnika na projektu HELP-a, CEDEM-a, Romskog obrazovnog fonda i Crvenog krsta Crne Gore, uz podršku Evropske unije, posredstvom delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Bez obzira na njihov ostvaren trud, veliku ulogu u budućnosti igra i uključivanje u realizaciji aktivnosti relevantnih državnih institucija i organa, kako bi repopulacija i ostale ranjive grupe u potpunosti ostvarili svoja prava i potpunu inkluziju u crnogorsko društvo. Udružili smo naše resurse kako bismo poboljšali status i integraciju Roma kroz akcije na lokalnom i nacionalnom nivou i kroz terenski rad direktno pomažujući pripadnici zajednica Roma i Egipćana. Na dugi rok integracija Roma i Egipćana može biti uspješna samo ako su Romi u poziciju da uživaju svoje prava, ako su sami, kao i državne institucije, svjesni njihovih prava, te da su institucije spremne da pomogne Roma i Egipćana da ostvarivaju svojih prava. Veoma sam zadovoljan što mogu zaključiti da smo kroz ovaj projekat izgradili temelje na kojima integracija Roma i Egipćana može uspjeti. Još uvijek treba puno da se uradi. Većina lokalnih romskih organizacija još uvijek ima ograničene kapacitete da bi preuzeli svoje uloge kao predstavnici i efikasni lobisti radi svojih zajednica. Ukupna sredstva opredijeljena od strane Evropske unije za projekat promocija i zaštita ljudskih prava Roma, Romkinja, Egipćana, Egipćanki i ostalih ranjivih grupa kroz IPA finansiranje iznose 1.000.000 eura.